I nastavljamo dalje. Modus i meč. Undertaker vs. Mainkd. Hell in a Cell. Onaj najjači meč koji ikad bio u historiji WWE. Hell in a Cell. Kada Undertaker gurnuo prvo Mainkda sa gornjeg dijela Hell in a Cell ravno na komentatorski pult. Onda ga je probacio kroz Hell in a Cell ravno u ring. To je bio nezaboravni meč. Tada. To je bio nezaboravni meč. Tog 23. juna 1998. na King of the Ring pay-per-view. Pardon, sam ovo. Vraćam se. No way. Evo ga, Ken Shamrock in main roster. Evo da je to sam... Na... Špajše. Onda špajše. Tako. Evo ga. Stone Cold Steve Austin. Znači, gurni Mainkda, znači skriveni cilj je pobijedi meč. Samo ovo vaden. Evo ga. Opa, evo ga. Opa! I to odmah. I to odmah. I to odmah sam uradio taj cilj. Koji sam ja majstor? A sada, znam sad. Ovo je DDT 100%. DDT na chair. Kakav moj potez. Sad malo. Opa! Nemoj previše. Morate Mainkd 100. Oh! A jebote, čača. Aaaa! Viđaj! Tako, brate. Ajoj, hodio ovamo. Bac. I opet DDT. Poznati. DDT kroz stolcu. Uff.
Oh, direkt po glavu. Ama. Jebem ti ranu. Još jednom. Ama. O! Diže će pojdu. Evo ga, signature. Evo sad ovamo. Če to, aha, ovdje tu. Tako je, pa nećete ja, dođe vamo meni. A ne, šta je zakazao mi? A mamu. Fuck! Kako ovako može zakazat kad treba mi? Kad mi stvari... A ne! A daj! Bogo! A ne, finishera, mršu, fizu, mater. A evo ga, evo chokeslema. Aha! Onda je dobro, onda je sve u redu, onda je sve 5. Uhu! I taj sam cilj uspio. Još sam sad završiti, i sad sam samo završiti sa pinfallom ako bude potrebno. Hajde. Sudija! 1 2 3, gotovo! Gotovo je Hell in a Cell, man. Wow! Koji meč, poštovani gledate. Da vidim šta sam sad otključio. Izvinjavam se. King of the Ring Arena. Izvinjavam se. King of the Ring. Znači, otključio sam King of the Ring. Znači, otključio sam arenu iz 1998. King of the Ring. Wow. Koji meč. Znači, slijedi nam onda match. Stone Cold Steve Austin vs. Kane. Bad Butt match. Dobro, to ćemo u idućem serijalu raditi. Do tada, doviđenja.